okviru akcije Start koju su jučer proveli pripadnici MUP-a kantona Sarajevo u saradnji sa Europolom, a zahvaljujući dešifrovanju aplikacije Sky, uhapšeno je 7 osoba, 5 muškaraca i 2 žene, a prema pisanju medija jedna osoba nalazi se u bjekstvu. Među uhapšenima je načelnik općine Stari Grad Ibrahim Hadžibajrić, njegov sin Sejid Hadžibajrić te sekretarka općine Alma Destanović. 5 uhapšenih predato je u nadležnost državnog tužilaštva, dok su Hadžibajrić i Destanović predati tužilaštvu kantona Sarajevo koje će odlučiti o pritvoru ili mjerama zabrane. Oni se terete za organizovani kriminal, zloupotrebu položaja, pranje novca te primanje dara. A u prilogu detaljno pogledajte za šta tačno je osumnjičen načelnik Hadžibajrić. U okviru akcije Start, policijski službenici MUP-a kantona Sarajevo po naredbi tužilaštva kantona Sarajevo i državnog tužilaštva uhapsili su načelnika općine Stari Grad Ibrahima Hadžibajrića, njegovog sina Sejida Hadžibajrića, sekretarku općine Almu Destanović te vlasnika firme Plaza El Medina Karišika. Među uhapšenima su i Emina Rogo te Mustafa Dedić, vlasnik kompanije Arians. Prema pisanju Avaza, Barbara Pekić, jedna od osoba koja se dovodi u vezu sa restoranom Dos Hermanos Sija u bjekstvu. Također je obavljen i pretres firme Golden Port, čiji je ona osnivač. Izvršeni su pretresi na 30 lokacija na području općine Stari Grad, Novo Sarajevo, Vogošća i Iliđa. Pretresima su obuhvaćeni stambeni objekti, poslovne i službene prostorije te putnička motorna vozila. U pretresima je pronađena i izuzeta dokumentacija, elektronski uređaj za pohranjivanje podataka, gotovi novac i nakit kao i brojni drugi predmeti i dokazi od interesa. Policija je obavila i pretres imovine Amilije Hadžibajrić, kćerke Ibrahima Hadžibajrića, ali ona nije uhapšena. Osumnjičeni tužilaštvo tereti za krivična djela, organizovani kriminal, zloupotreba položaja ili ovlaštenja, pranje novca te primanje i davanje dara. Sumnjiče se da su od 2019. do maja 2023. godine Ibrahim Hadžibajrić i Medin Karišik organizirali i rukovodili kriminalnom grupom, čiji su članovi bili Alma Destanović, Sejid Hadžibajrić i druge osobe. Pojedini članovi grupe su međusobno komunicirali putem instalirane aplikacije Sky kako bi prikrivali tragove i u konačnici dogovarali počinjenje krivičnih djela. Dakle, tereti se da su nezakonito izdavali u zakup parking prostore na području općine Stari Grad za najmanje 3 firme nad kojima su imali kontrolu i nezakonito zaradili više stotina hiljada konvertibilnih maraka. Osumnjičenom Hadžibajriću dodatno se na teret stavlja i nezakonito dodjeljivanje nekretnine jednoj osobi sa područja Stari Grad, od koje je primio mito u iznosu od 150.000 konvertibilnih maraka. Inače, nakon kriminalističke obrade u MUP-u kantona Sarajevo, postupajući tužilaštvo kantona Sarajevo, odlučit će o daljnim mjerama prema osumnjičenima. Osumnjičenom Hadžibajriću dodatno se na teret stavlja i nezakonito dodjeljivanje nekretnine jednoj osobi s područja općine Stari Grad, od koje je primio mito u iznosu od 150.000 konvertibilnih maraka. Kako se navodi, Karišik je Sejidu Hadžibajriću putem Sky aplikacije detaljno podnosio izvještaje o zaradi od iznajmljivanja parkinga u Starom Gradu. Kako navodi Avaz, sporna su 3 parkinga – Telali, Dom Armije i Trg Austrije. Oglasili su se i iz SIPE kazavši da su obustavili transakcije za 9 fizičkih i 6 pravnih lica u vrijednosti od 600.000 konvertibilnih maraka. Policijski službenici SIPE pretresli su 5 sefova na 4 lokacije u Sarajevu, prilikom čega je otkriveno i privremeno oduzeto 17.100 konvertibilnih maraka i 9.290 eura, te određena količina zlatnog nakita i dokumentacije koja može poslužiti kao dokaz u krivičnom postupku. Izvršen je pretres i 2 sefa čiji su korisnici neke od predmetnih osoba otkrili i privremeno oduzeli 1.000 konvertibilnih maraka i 2.670 eura. Iz NES-a poručuju da niko nije kriv dok se ne dokaže suprotno. Kako kažu, pravda mora biti jednaka za sve. Te pozivaju policijske i pravosudne organe da svoj posao urade profesionalno i rasvijetle ovaj slučaj do kraja, poštujući pritom sva demokratska načela. Nakon obavljene kriminalističke obrade iz prostorija za zadržavanje MUP-a kantona Sarajevo, osumnjičeni su predati nadležnim tužilaštvima.